Pozdrav, ja sam Mara, vaša virtualna voditeljka. Pogledajte vijesti. Predsjednik Crne Gore Jakov Milatović nije dozvolio Agenciji za sprečavanje korupcije da kontroliše njegove bankovne račune. Prema Zakonu o sprečavanju korupcije, saglasnost za kontrolu bankovnih računa nije obavezna, ali svakako može biti pokazatelj koliko su nosioci vlasti zapravo transparentni kada je u pitanju odnos prema javnosti. Ljetnje računanje vremena prestaje u nedjelju 29. oktobra u 3 sata ujutro. Ljetnje računanje vremena završava se 29. oktobra. U noći između 28. i 29. oktobra u 3 sata ujutro kazalj sata pomjerite 1 sat unazad, to jest na 2 sata ujutro. Višem sudu u Podgorici ponuđena su jemstva za predsjednika opštine Budva Mila Božovića i službenika uprave policije Dejana Kneževića. Tako je za njihovu slobodu ponuđena garancija od ukupno 2.072.270 eura u nekretninama i gotovini. Za Božovića je ponuđena hipoteka na nekretnine čija je vrijednost 1.185.110 eura. Za Dejana Kneževića njegovi prijatelji ponudili su imovinu vrijednu 767.160 eura. Boris Pejović kandidat je pokreta Evropa sad za potpredsjednika Skupštine. To je u emisiji Javna rasprava saopštio funkcioner PES-a Miodrag Laković. Pejović je član predsjedništva pokreta Evropa sad. Zapratite naš kanal. Za više informacija posjetite naš portal.